Rekonstrukcija Bajičke ulice završena je i danas je zvanično puštena u saobraćaj. Ministar saobraćaja i pomorstva Filip Radulović istakao je važnost ove saobraćajnice za Cetinje i Crnu Goru radi što bolje povezanosti sa Njegušima i Kotorom. Znamo da veliki broj turista tokom ljetnje sezone koristit će ovu saobraćajnicu i za to je jako bitno da smo ovo završili prije špica sezone. Ubrzo ćemo i završiti Čekanjičevo i Cetinjičevo, što znači da u narednom periodu prestonica Cetinje će imati jednu modernu mrežu regionalnih i magistralnih puteva. Direktor Uprave za saobraćaj Radomir Vuksanović kazao je da nakon rekonstrukcije Mojkovačke ulice danas su obilježili i završetak radova na Bajičkoj ulici u dužini od 1,6 km. Vrijednost ugovora je 1,8 miliona eura sa PDV-om, dok je ovaj nadzor vršila podgorička kompanija GPC. Ovim smo riješili jednu značajnu saobraćajnicu, tranzitnu za Cetinje i dobili, da kažem, jednu modernu, također gradsku saobraćajnicu sa obostranim trotoarima, kao i sa riješenim svim drugim infrastrukturnim problemima. Što se tiče trotoarskih površina, znači Uprava za saobraćaj je realizovala sve što je bilo predviđeno projektnom dokumentacijom. Međutim, također, i zbog izuzetno korektne saradnje sa prijestolnicom Cetinje, mi ćemo u narednom periodu vidjeti i da riješimo te dodatne trotoare, također naći se neki kompromis sa prijestolnicom koji dio bi tu, da kažem, Uprava za saobraćaj pokrivala. Znamo i za problem stepenica koje se nalaze na da kažem, kraju trase i to smo u toku sa državnom inspekcijom, to jest inspekcijom Ministarstva saobraćaja i pomorstva, da u narednom periodu vrlo brzo riješimo. Gradonačelnik prijestolnice Cetinje Nikola Đurašković kazao je da se završetkom radova na rekonstrukciji Bajičke ulice rješava važan infrastrukturni problem grada, ali i završava projekat koji je bitan i za regionalnu saobraćajnu povezanost. I pored nešto dužeg trajanja radova, ja sam siguran da su građani Cetinja zadovoljni što su završetkom ove ulice dobili jednu modernu saobraćajnicu sa svim potrebnim sadržajima i vjerujem da ćemo u narednom periodu u saradnji sa Ministarstvom saobraćaja i Upravom za saobraćaj nastaviti istim intenzitetom i značajno unaprijediti kompletnu regionalnu putnu mrežu kojom je Cetinje povezano sa ostatkom države. Radovi na rekonstrukciji, kako je kazao gradonačelnik Đurašković, počeli su krajem oktobra, početkom novembra prošle godine i trajali su duže od planiranog nekih 60 dana. Ali treba uzeti u obzir sve probleme koje su pratili izmjene projekta i vremenske neprilike i slično, tako da generalno s obzirom na dužinu saobraćajnice i obim instalacija koje su se radili u ovoj saobraćajnici smo zadovoljni dinamikom rada. Projekat je realizovan u saradnji prijestolnice Cetinje i Uprave za saobraćaj Crne Gore. Izvođač radova je bio Indel Inženjering DOO iz Podgorice.